Nakon završetka najvažnijih radova na odbrani od poplava, radnici bijeljinskog preduzeća Bijeljina Put usmjerili su se na sanaciju posljedica koje su poplave izazvale, angažujući se na popravci i prohodnosti putnih pravaca na području ove regije. Ono što smo prvo uradili bilo je još u prošloj sedmici uspostavljanje ovog putnog pravca Bijeljina-Pavlovića most, odnosno granični prijelaz. Osim toga, u prošli četvrtak je pušten i granični prijelaz Rača, vraćen u neki normalan i redovan tok saobraćaja. Najveći problem i dalje predstavljaju klizišta i odroni. Najzahtjevniji je bio svakako i ovaj putni pravac prema Tuzli u prednjem dijelu prevoja Ban Brdo, jer je tamo bilo baš obilnih odrona. Sanaciju smo vršili nekoliko dana intenzivno i danas imamo gore ekipe na terenu, jer neki sitni odroni se ponavljaju iz dana u dan. Znači, osim navedenih putnih pravaca, jedino je još ostao regionalni put Lopare Površnice, koji je još uvijek neprohodan. I ekipe su tu već proteklih 6-7 dana intenzivno rade i danas i nadamo se da ćemo do kraja ove sedmice i taj jedini preostali putni pravac koji je ostao neprohodan riješiti. Kada je riječ o gradskim ulicama, nije bilo većih oštećenja, a nakon povlačenja vode ponovo se pristupilo krpljenju udarnih rupa, što je bilo započeto prije poplava. Tu nije bilo nekih ozbiljnijih oštećenja konkretno od poplava, bilo je nekih radova na krpljenju udarnih rupa koje su zastali zbog poplava i koje smo mi nastavili u prošloj sedmici. Mislim da ćemo do kraja ove i te radove završiti, bar što se tiče ovih gradskih ulica i prigradskih naselja. Jedino što je ostalo, na kažem, našoj široj regiji nedovršeno i što ne znamo u kom periodu će biti završeno, jeste putni pravac prema Banja Luci, odnosno dionica Brčko-Lončari na dijelu Krepšić. Tu je voda odnijela most i nekih sigurno narednih 5-10 dana neće taj putni pravac u tom dijelu biti prohodan. On ima svoj alternativni pravac koji vodi preko Pelegićeva i sada saobraćaj tuda teče, da kažem, normalno, još uvijek ne znamo kada će taj putni pravac biti pušten u saobraćaj. Kako ističe Tolj, poslovni krug ovog preduzeća nije bio u većoj mjeri zahvaćen poplavama, što je bila olakšavajuća okolnost jer je i kompletan materijal za odbranu od poplava i učvršćivanje nasipa bio uskladišten u asfaltnoj bazi preduzeća.